Dijalog pod pokroviteljstvom Europske unije posle 20 mjeseci se nastavlja. Dogovorene su i teme za sastanak u Briselu u četvrtak, poručuje preko Instagrama predsjednik Srbije. Slična poruka stiže i iz Brisela. And I'm glad to say... Drago mi je da mogu da kažem da je nakon Pariskog samita i današnje videokonferencije dijalog o normalizaciji odnosa u kojem posreduje Evropska unija između Srbije i Kosova ponovo uspostavljen nakon 20 mjeseci. Rezultat današnjeg sastanka je da smo se složili oko glavnih elemenata procesa kao i oko agende našeg sljedećeg fizičkog sastanka u Briselu narednog četvrtka. Pre video sastanka je poručeno da je ovo nastavak procesa sa ciljem postizanja konačnog, sveobuhvatnog i pravno obavezujućeg sporazuma o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. Such an agreement. Takav sporazum je ključan za bolju budućnost naroda Kosova i Srbije, za njihovu evropsku perspektivu, kao i za stabilnost i bezbednost čitavog regiona. Sve ovo je također ključno i za Evropsku uniju. To nije niti je ikada bio lak proces, ali je urgentno da se radi na miru i napretku u ime zajedničke budućnosti. Vučić je sa Borelijem i Lajčekom razgovarao i pre trilaterale, koja je završena oko 13 časova. Naredni sastanak održava se u četvrtak u Briselu.